120 sekundi. Televizije Banat. Poštovani gledaoci, dobar dan. Moje ime je Marija Trišić. Ovo su vesti za 22. maj. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović rekao je prilikom jučerašnje posete Pavlišu da će 1. juna razgovarati sa kolegama o ponovnom uspostavljanju izvoza mesa u Tursku, a kako je najavio, više se neće izvoziti živa stoka, već prerađeno meso koje ima veću cenu na tržištu. Ranija kvota za Tursku bila je 5.000 tona, a Srbija ima kapacitete za izvoz 3 puta većih količina. Izvoz za Liban već je krenuo, a danas počinje i izvoz za Kinu. Prvi krug licitacije za zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji grada Vršca održat će se ove godine već u septembru, saopštila je gradonačelnica Vršca Dragana Mitrović nakon jučerašnjeg sastanka sa resornim ministrom u Pavlišu. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava javnost da će danas preko poštanske štedionice izvršiti isplatu redovne novčane naknade nezaposlenim licima za april 2019. godine, a da će privremenu novčanu naknadu za april 2019. licima koje žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije isplatiti sutra, odnosno u četvrtak 23. maja. Muzička škola Josip Marinković večeras u 18 časova u Konkordiji priređuje pijanistički koncert Veče Beethovena. U salonu kod Porte u prostorijama udruženja Tačka susretanja od 18.30 biće predstavljena knjiga Glasom pisana istorija, a u kulturnom centru Vršac od 19 časova držat će se humanitarna predstava pod nazivom Welcome to Serbia. Sav prihod od ulaznica biće uplaćen na račun za pomoć herojima sa Košara. Prekid u vodosnabdevanju naseljenog mesta Vojvodinci, do kojeg je došlo usled kvara na bunaru, trajeće danas do 16 časova. Javno-komunalno preduzeće 2. oktobar obaveštava meštane da je cisterna sa pijećom vodom postavljena u centru sela. Do kraja dana biće umereno oblačno sa temperaturom do 22 stepena, popodne ponovo moguća kiša. Naredne vesti na programu su za sat vremena. Hvala na pažnji. 120 sekundi. Televizije Banat.